Za mene je to jedna jako teška tema zapravo. Zato što se u principu mogu fokusirati isključivo na jednu osobu. Znači u potpunosti. Ili recimo par, ali tih par osoba će biti druženje nekako, ajmo reći, površno. Jer sam uvijek fokusirana na tu jednu koja je trenutno bitna u mom životu. Ako to nije moj partner, onda je neki prijatelj ili prijateljica s kojim se trenutno družim intenzivno. Znači to druženje u tom trenu ili tom periodu bude jako intenzivno i vrlo često zanemarim druge ljude, čak i obitelj. Kod mene je točno ono posljedica daleko od oči, daleko, ne bih rekla daleko od srca, ne, ali daleko od očiju, daleko od djelovanja, ajmo reći. Imam jako dobre i strpljive prijatelje. Ne znam šta misle zapravo o meni, u stvari znam šta misle o meni. Misle da se dovoljno ne trudim. Međutim, pokušavam sad razmišljati kako je to bilo prije. Kako je bilo prije, kako je bilo u školi, zapravo shvaćam, evo sad o tome razmišljam i sjećam se da sam imala u osnovnoj školi jednu prijateljicu s kojom sam se intenzivno družila, u srednjoj školi prijateljicu s kojom sam se intenzivno družila. I onda kada je školsko vrijeme završilo, onda sam uglavnom se intenzivno družila sa prijateljicama s kojima sam sklopila, ajmo reći, friško prijateljstvo i družila se ili na fakultetu ili na poslu. Puno tih ljudi sam nažalost ostavila iza sebe i danas ne znam kako se to dogodilo, ali više im se ne sjećam niti imena. Iako je ostao osjećaj te osobe, znači nekakva prisutnost u mom životu, ja znam da su mi bile bitne u tom trenu i da smo svašta prošli zajedno. Međutim, cijeli moj život i cijeli moje djetinjstvo zapravo je presvučeno nekakvim velom gdje se ja ne sjećam nikakvih detalja. I vjerojatno zbog toga ta moja prijateljstva su kratka ali intenzivna. Ajmo to tako nazvati. Za mene su prijatelji obitelj koju biram. Dakle, mogu bez njih, ali je život puno ispunjeniji kad ih imamo, jel? I uglavnom su to ljudi koji su ljudi u koje mogu imati duboko povjerenje jer su principijelni i konzistentni. Znači, netko ko stoji iza svojih riječi. Tu se ja mogu već veoma dobro snaći, jer ako ne moram s tobom nagađati šta si htio reći, onda se razumijemo iz prve i mislim da se tu već organski stvara nekakvo prijateljstvo. Razlika između mene i možda prosječne osobe je što je moj krug prijatelja izuzetno uzak, jer ću radije imati 3 kvalitetnih ljudi oko sebe nego hrpu poznanstava iz kojih možda mogu ili bih mogla izvući neku korist. Mislim, to je jedini način ako mogu shvatiti zašto bi netko imao hrpetine poznanstava. Jer mi se takvi odnosi čine osobno vrlo površnima, a ja volim ići u dubinu i onda mi je puno draže njegovat kvantitativno manje odnosa, ali ih
kvalitetnije zalijevati. Za mene je prijateljstvo odnos između ljudi koji nam donosi osjećaj pripadnosti, podrške i razumijevanja. Meni je osobno jako teško zadržati prijateljstva, najčešće dođe do nekog trenja u socijalnoj komunikaciji, gdje ja ne odreagiram neurotipično i onda me se često etiketira kao bezobraznu, kao zločestu, kao da pametujem ili jednostavno kao da sam kvarna. Imam par prijatelja, nešto s faksa, nešto iz ranih 20-ih, ali to se nažalost suzuje. Nisam znala niti upoznavati se sa prijateljima, najčešće bi stajala pored nekoga dok ne bi krenuo pričati sa mnom. Znači ono nešto tipično što se kao odnosi na autiste je da nemaju puno prijatelja. Sad, ja sam onak bila, pa ja imam puno prijatelja. I onda kad razmislim, ali svi moji prijatelji su neurodivergentni. Znači, imala sam sreće, stvarno sam zahvalna na tome da sam tijekom života upoznala toliko neurodivergentnih osoba i imam stvarno jednu bogatu mrežu podrške. Stvarno ne mora biti da nemamo puno prijatelja, ali su to probrani prijatelji. Preferiramo odnose koji su duboki, intimni. Definitivno ne volim small talk i to niti ne mogu, niti mi se da održavati. Znači uvijek se šalim za sebe da bi najrađe svim ljudima koje upoznajem uputila prvo pitanje, koja je tvoja najveća trauma? Procjenjujem prijateljstvo po količini emocionalne povezanosti, koliko se dobro kužimo i koliko se dobro znamo i ne znamo u smislu, znamo se 5 godina, neko se zna 5 godina, ali ne zna ništa jedno o drugom. Da, tako da je za mene prijateljstvo povezanost, ali stvarna duboka povezanost. U idealnim uvjetima prijatelj bi trebala biti osoba koja ima kapacitet razumjeti i prihvatiti sve što čovjek je. Jel? Ja to nisam baš tako lako pronalazila kroz život, tako da sam dosta odnosa s ljudima zapravo držala na nekoj distanci. Jel? Jer nisam puno dobila feedbacka od ljudi da je ok to što ja jesam, tako kako jesam. Tako da nisam zapravo se pretjerano upuštala u... Lakše mi je maknut se nego tražiti nešto. Nešto za sebe, jel? To je isto dosta ovako... dosta zahtjevna tema zapravo. Jer tu povlači i neke moje kapacitete, da li ja mogu i želim tražiti, da li je ok. Često se spominje kao da autistični ljudi nisu društveni, da, ne znam, vole biti sami i tako dalje, što zapravo uopće nije točno. Jer svi smo mi društvena bića, samo je razlika u tome što ako gledam sebe, recimo ja tražim malo drugačiji odnos. Jako puno tih prijateljstava, što ljudi smatraju prijateljstvom, su površni, jel?